Turistička organizacija grada Trebinja uz podršku grada Trebinja, Razvojne agencije grada Trebinja Tredea i Agrarnog fonda u petak 24. i subotu 25. maja organizuje tradicionalnu turističku manifestaciju svečano otvaranje ljetne turističke sezone Trebinje 2024. uz bogat kulturno-zabavni i stručni program. Očekuje nas u predstojećem vikendu dva značajna događaja za turističku promociju grada Trebinja. Prvi je u petak zvanično otvaranje ljetnje turističke sezone 2024. godine, kada će u 21 čas nastupiti Aco Pejović na platovu kulturnog centra, dakle manifestacija koja tradicionalno okuplja veliki broj Trebinjaca, gostiju Trebinja, tako da očekujemo istu sliku i ove godine. Očekujemo veliki broj turista iz regiona, imamo sjajne najave, očekujemo veliki broj Trebinjaca. Što se tiče samog programa, tu se program ne završava, nego se prenosi i na subot, kao što je već rekao načelnik. Što se tiče dijela koji se odnosi na našu ustanovu, mi organizujemo jedan mini sajam regionalnih turističkih organizacija gdje će nam se pridružiti naši dragi prijatelji iz turističkih organizacija Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. U okviru tog dešavanja imat ćemo i neku reviju folklornog društva Ala, gdje će prezentovati neke, da kažemo, hercegovačke nošnje. Mini sajam počinje u 10 časova, traje do 13 časova, a ova revija bit će u 11 časova, tako da sjajan program. Ono što je veoma važno, smatramo za naredni period da moramo da podignemo na još veći nivo saradnju vinara na području grada Trebinja i Hercegovine. Ovog puta nije bilo nikakvih problema, poteškoća i sami znate da otprilike nekih 30 vinarija koje postoji u Republici Srpskoj, preko 20 ih je u Trebinju, što znači da je to itekako važan segment, pogotovo u turizmu. Evo podatak koji nismo čuli u prethodnom periodu zvaničan, koji imamo za april mjesec, 35% ima veći broj noćenja ove godine u odnosu na rekordnu prethodnu. Maj je također značajno veći, što znači ulazimo u jednu sezonu koja će sigurno, ako Bog da, opet da bude rekordna.